Poslednje dobrovoljno društvo vatrogasno na teritoriji Sremske Mitrovice je ugašeno tokom prošle godine, koje je bilo staro više od 100 godina. Razlozi su bili tehnička neopremljenost, manjak sredstava i nezainteresovanost mladih da se uključe u ovu aktivnost. Prema rečima člana tog društva, ali i nekadašnjeg rukovodećeg lica u sektoru vatrogasne službe, pre penzionisanja nije bilo načina da se ova organizacija održi uz sve učinjene napore. Moj radni odnos je od 1982. godine, kada sam došao u Mitrovačkoj opštini, zatekao sam 12 dobrovoljnih vatrogasnih društava. Sad da ne nabrajam, od Mitrovice, koja ima najstarije društvo, koje je osnovano 1872. godine, pa onda, da ne kažem, Gregurevci, Šuljam, Ležimir, zatim Mačvanska Mitrovica, Jarak i mnogi drugi. Uglavnom, da ne kažem, 50% mesnih zajednica su imala dobrovoljna vatrogasna društva. U okviru tih dobrovoljnih vatrogasnih društava bile su, da ne kažem, operativne jedinice koje su baš bile za intervencije za gašenje požara. One su bile objedinjene sve u opštinski vatrogasni savez, koje je te jedinice i finansirao i opremao i sve ostalo. Uglavnom, ranije od 70 do 90 godina to je bilo iz budžeta opštine, a posle toga je bio osnovana samoupravna interesna zajednica za zaštitu od požara i zatim fond zaštite od požara gdje je bilo sredstava i da se ta društva finansirala. Sam ja ovako podatak da znam da u Mitrovačko dobrovoljno društvo bilo negde oko 120 članova. Isto tako jedno brojno masovno društvo je bilo Gregurevačko društvo, zatim izuzetno dobro funkcionisalo i Mačvanskoj Mitrovici dobrovoljno vatrogasno društvo, Kuzminu, zatim Ležimiru i pored dobrovoljnih društava mesnih zajednica imali smo dobrovoljna društva u radnim organizacijama. Tu je bilo 8 dobrovoljnih vatrogasnih društva od Matroza, Šećerane, Mitrosa, Prognog Brebra, Drvnog kombinata itd. I između ostaloga bile su 4 profesionalne jedinice. Profesionalne jedinice, Matroz imao svoju profesionalnu jedinicu, Šećerana svoju, Drvni kombinat svoju, prije novembar svoju imao profesionalnu vatrogasnu jedinicu i gradska profesionalna jedinica. Znači, uopšte jedno razvijeno vatrogastvo je bilo uopšte na celoj teritoriji opštine i to je izuzetno dobro funkcionisalo. Nisu imali dakle da se finansiraju. Ste bili član? Bio sam član i mi svi smo i ostali članovi. Sad, mi kad smo ošli u penzije, jer postoje, da ne kažem, posle 60. godine starosti počasni članovi društva, znate. Evo, u toj kategoriji sam ja. Međutim, nisu uspeli da se održe iz razloga što nisu imali materijalnih sredstava da bi bili osnovne funkcije finansirali. Na teritoriji Srema postoji registrovano čak 12 ovakvih društava, od kojih je aktivno samo 3, u smislu da izlaze zajedno sa redovnom vatrogasnom službom na terene. Jedno takvo nalazi se u Inđijskoj opštini, koje, iako uz poteškoće, i dalje funkcioniše. Pa, mislim da imamo to sve da je registrovano, to bi bilo jako funkcionalno. Gledajte, dok dođu ovi iz Inđije, znate, mi njima moramo javiti. I dok oni dođu, njima treba 20-25 minuta, a mi već tu možemo pola uraditi. Mislim da se obnovi svakako i materijalno i u ljudstvu i na neki drugi način. Ja se gledajte, mislim, pošto razgovarali se sad s predsjednikom, znači čovjek je normalno u godinama i mi želimo da on ostane dalje u tom društvu, ali hoćemo stvarno da napravimo, da podmladimo ljude koji mogu da pomognu, znači, vatrogasnom društvu i u nekim nevoljama koje se dese u tom momentu. Najavljeno poboljšanje situacije i pomoć u vidu obezbeđivanja nove opreme ulilo je nadu društvima da će moći efikasnije da rade. Ipak ostaje im problem kako odobrovoljiti mlade, jer su u društvima mahom stariji građani. A koliko su im oni od pomoći, svedoče i redovni vatrogasci. Pa što se tiče rada dobrovoljnih vatrogasnih društava, on je izuzetno bitan i za praktično svaku sredinu, svako društvo je on izuzetno bitan. Mi trenutno na teritoriji Srema imamo 16 dobrovoljnih vatrogasnih društava. Od tih 16, samo 3 dobrovoljna vatrogasna društva su praktično za naš rad profesionalnih vatrogasaca jako bitna, a to su ona vatrogasna društva koja imaju vatrogasnu jedinicu i koji izlaze na intervencije zajedno sa našim vatrogascima spasiocima. To je dobrovoljno vatrogasno društvo Đurađ Branković iz Kupinova, koje je zajedno sa dobrovoljnim vatrogasnim društvom iz Slankamena malo ušlo sad u neke organizacione probleme, ali rade sa nama, izlaze na intervencije, a posebno bih istakao dobrovoljno vatrogasno
društvo Erdevik, koje je izuzetno dobro organizovano, koje veliki broj požara ugasi pre nego što profesionalne jedinice iz Šida i Sremske Mitrovice dođu na lice mesta. Ako je nešto veće, zajedno gasimo. Znači, dobro su organizovani, imaju dosta ljudi, dobro obučeno članstvo, znači jedno pravo dobrovoljno vatrogasno društvo. Inače, kao što sam rekao, dobrovoljna vatrogasna društva su izuzetno bitna, to je država i prepoznala i 13. novembra donešen je u Skupštini Republike Srbije nov zakon, odnosno ne bih rekao nov, nego zakon o dobrovoljnom vatrogastvu, pošto pre toga taj zakon nije postojao, u kome je precizno definisano ko to može da bude dobrovoljno vatrogasno društvo. Ranijim propisima dobrovoljno vatrogasno društvo su bila udruženja građana. I ono stvarno jeste udruženje građana, ali ne možemo u isti koš da stavimo jedno dobrovoljno vatrogasno društvo koje je neprofitabilna organizacija, koja se bavi humanitarnim radom, pomaže ljudima zajedno sa nekim udruženjima koja su profitabilna i gde ljudi zarađuju novac od toga. Ono što je naš narod rekao, najveće srce je u srce dobrovoljca i to treba da se iskoristi. Ovaj zakon je to prepoznao na predlog sektora za vanredne situacije, odnosno Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovaj zakon je usvojen, u njemu je precizno definisano ko sve, na primjer, može da bude član dobrovoljnog vatrogasnog društva, pa praktično član može da bude svako onaj ko je stariji od 6 godina pa do 55 godina, pa i onaj ko je stariji od 55 godina ako mu to zdravlje dozvoljava. Mnogi će se začuditi, pa kako mala deca da budu članovi dobrovoljnih vatrogasnih društava? Pa upravo u tome i jeste poenta, jer dobrovoljno vatrogasno društvo, pored toga što mora da ima jedinicu da bi gasilo požar, ono treba da radi na preventivnom radu, odnosno edukaciji dece, gde se ta deca edukuju što se tiče zaštite od požara, njima se organizuju takmičenja. Ta takmičenja postoje kako na lokalnom nivou, tako na međuopštinskom, državnom, pa čak i na međudržavnom nivou i izuzetno su dobra ta takmičenja, jer ta deca kasnije kad postanu odrasli ljudi, oni praktično su već regrutovani za profesionalne vatrogasce. MUP planira da do avgusta naredne godine nabavi još nekoliko desetina vatrogasnih vozila, te bi postojeća bila ustupljena društvima.